بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Buharija, poglavlje traženje dopuštenja za ulazak. A u komentarima za ovo el istidhan znači traženje dopuštenja za ulazak u mjesto koje ne posjeduje onaj koji traži dopuštenje. A onda sljedeći dio, nastanak selama, kako je došlo do selama i toga pozdrava i tako dalje. I to nije samo pozdrav, to je jedno od Allahovih imena i svojstava es-selam, jel? A nastanak selama isto ovdje u komentaru kaže, misli se na to kako je prvi put nazvan selam. Onda hadis 6227 od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah je stvorio Adema prema njegovoj slici, u zagradi ovdje liku ili obliku, visina mu je 60 aršina. Pa je ovdje znači pogrešno što su stavili ovdje velikim slovom ovo njegovoj, to jeste nje, kao da je Allah stvorio Adema prema njegovoj slici, prema svome liku ili obliku, što je pogrešno, nego se ovo odnosi na Adema a.s. Pa su mogli to shvatiti ovdje, da je prvi put kad je stvoren Adem a.s. imao kao insan 60 aršina veličinu, a ne da je gospodar toliko velik. Pa je ovdje ova katastrofalna greška u prevodu, jeli? I to je često tako. Onda ovdje neki, kaže, islamski učenjaci smatraju da se spojena zamjenica u riječi suratihi odnosi na Adem a.s. koji je bliže spomenut u rečenci. U tom slučaju veoma je lako shvatiti smisao hadisa. A to je da je Allah Đelešanu stvorio Adema kao potpuno obličenoga čovjeka, čija je dužina bila 60 aršina, to je otprilike oko 20 metara, jel? Kako se danas gleda, jer je ovo kao aršin, kao jel, ono, dužina lakta, ono, starinska mjera. Dalje, dakle, uzvišeni Allah je čovjeka stvorio u slici, liku i obliku kakvom je bio. Međutim, kada zbog ukupnog zbira tekstova, najvjerovatnije je da se zamjenica odnosi na Allaha Đelešanu i u tom slučaju ovaj hadis možemo shvatiti na sljedeći način. Kaže, ovaj hadis spada u hadisa o Allahovim atributima, najsigurniji i najpredostrožniji metod u njihovom slučaju, kaže, a koji je ujedno i metod prvih generacije, jeste da u njih vjerujemo onako kako je navedena u kuranskim i hadijskim tekstima. To da, ali ovo prvo je onda ispravno. Dalje, i metod prvih generacija jeste da vjerujemo u njih onako kako su navedena u kuranskim i hadijskim tekstima i da ih shvatamo u njihovom jezičkom smislu bez bilo kakvog negiranja poređenja sa ljudskim atributima ili davanja tim atributima nekog određenog oblika. Ipak, kaže, smatramo prikladnim da ovdje parafraziramo komentar od ovoga jednog tagutskog učenjaka iz Saudijske Amerike, tako ga ja znam, jeli? A komentar vasitijske akide, jedna knjiga od Ibn Taymije, gdje kaže, jer uvijesni sallallahu alejhi ve sellem je rekao, zaista Allah stvorio Adema prema njegovoj slici, to je stala suratihi, a sura slika je, kaže, nešto što samo sliči drugoj slici i ne može se pojmiti nikakva slika da nije slična njoj. Tako, na primjer, ako bi poslao pismo i ti ga slikaš, pa ovdje u zagradi kopiraš ili skaniraš, dobit ćeš drugo pismo za koje se kaže da je slika kopija prvoga pisma originala. On dalje kaže, što se tiče uopštenog odgovora na ovo pitanje, ovaj hadis nije oprečan riječima uzvišenoga, ništa nije kao on, to jeste i sure šura, pa ako ti Allah olakša da uskladiš ova dva teksta, ti uskladi, kaže, u suprotnom ti reci, mi vjerujemo u to što je od našeg gospodara, naše uvjerenje, akida jeste da Allahu niko i ništa nije slično, odnosno nije niko sličan, na taj način ćeš pred Allahom biti spašen. Znači, ovo je ova tagutska ulema, to su džahli maltene po hiljadama ovih pitanja, jel? To je sve površno, malo pogrebano tamo, to samo prenosili su, znači, mišljenja, čita svoj život, katastrofalna ova od učenjaka prije, preživljavali su njihovim greškama i to je ono najlakše, ne istražuje ništa, neka nam rekao je taj. I to je bila to što su davali prisegu tagutima, što su bili uz njihove skute, što su, znači, satanske sluge bili i otpadnici, ako su ikad i bili muslimani, to je gore bolan. To ovaka neka pitanja, ako pogreši čovjek, mora se pogriješiti, ovo vamo, da tu pogriješe, pogotovo što imaju duple fetve za sve. I kafiri su koji ne sude po Allahovom zakonu i nisu kafiri. I taj je tamo tagut i nije tagut, islamski je vladar. I halal je to tamo i haram je to isto tako. I to su ljudi koji su vas da pitanja prebacivali nekome drugome. Postavio mu pitanje za najobičniju stvar što se tiče emulgatora. Samo da kaže, to je haram, nema tu šta.
ako je džahil, ako ne zna, nek pita tamo stručnjaka. Pa se nađe neko ko ja i o tome drži dersovi, nađu se neki muslimani, znači, koji povade te brojeve i kažu ovo je halal, ovo je haram, ova tagus golema, kad ne imamo mi, kaže, našu komisiju kad to pregleda i sve. A jasno im je da nemaju komisiju, jasno im je da imaju crkve u svetoj zemlji, jasno im je da imaju kupleraje javne kuće tamo gdje žive ti kafri u posebnim kvartovima gdje prave sebi crkve i sve to. I to je jasno, i slike su snimljene, izašlo je to, i knjige pisane, i ubijani ljudi radi tih informacija su izašle, ništa, oni samo lažu u petlju. Tako isto ova tagutska olema nema pojma šta govori sa životom ovdje. Dalje, opet ovaj tagutski šej kaže, jedna od dvije izreke, kaže izreka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, drugo su, kaže, riječ uzvišenog Allaha, prema tome, kaže, sve istina, vjerujemo da je od našeg gospodara i tu ćemo zastati. Znači, nije rekao, ništa ne kaže, samo uopšteno govori, ovako, onako, ovako, onako, ovako, onako. Dalje, kaže, nastavljajući dalje, on kaže, što se tiče detaljnog odgovora, kažemo da je ovaj hadis izrekao Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on ne govori ono što će u lažu goniti onoga koji ga je poslao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao ovaj hadis, rekao je i ovo, kaže, prva grupa ljudi koji će ući u džennet bit će u obliku mjeseca, ala sureti kamer. Znači, ala sureti kamer. U redu, na koja svojstva se mjeseca misli? Da će ljudi biti okrugli, jel, kao mjesec? Šta, da nemaju više oči i uši, i o čemu se radi? Pa spominje se svjetlost, svjetljeće. Kako sad trebamo mi da ovu kibaru lemu navoda, da i mi napominjemo? Da se odnosi što će svjetliti ljudi, što se spominje u drugim hadisima da će svjetliti i ono, oni dijelovi tijela što su prani od abdesta i tako dalje. Pa na to se odnosi na mjesec. A hajde da su rekli što se tiče ovoga hadisa, znači Allah subhanahu wa ta'ala, da kažemo, Allah je stvorio na sliku, na lik Adema, na svoj. Pa gospodar se spominje, znači, da naređuje pravdu. Pa se spominje u hadisima, Allah kaže, sebi je zabranio nepravdu. Pa kaže isto nama, Allah naređuje pravdu nama, da moramo biti pravedni. Pa nama isto zabranio nepravdu. Hajde da su to rekli. Pa hajde da su rekli, Allah ima svo znanje, pa je gospodar i nama dao jedan dio znanja kao milost svoju. Pa gospodar je taj Ar-Rahman koji je milostiv, pa su muslimani ruhama bejnehum, jedni između sebe su oni onaj milostivi. Da su rekli, neke osobine donekle, nešto od gospodarovog znanja imamo i mi. Da je tako rečeno. Ne, nego se uopšteno. E, kako vam mjesec? Vidiš, bolan, da su ovo džahili ljudi po ovim pitanjima bili. Tefsirili su vamo neke knjige, navodno nešto. Vidiš da ništa pametno skoro nisu rekli, čovječe, ovdje. Zar ne vidiš? A to što su još tagutska ulema bili, to se ništa ne prihvati. Ali evo i ovdje. Hajde da jedna čorava kokoš nabode jedno zrno. Da se ovdje desi. Nego kaže, bit će u obliku mjeseca. Pa jeste, zato što imaju drugi hadise što će svijetliti. Šta, bit će ljudi okrugli, jel, kao mjesec? Dalje, kaže, misliš li dakle da će ova grupa ljudi biti u potpuno istom obliku kao što je mjesec, ili misli da će ući u dženet u ljudskom obliku, a slični mjesecu po ljepoti, blistavosti, okruglosti lica i slično? Kaže, on još kaže, postoji drugi mogući odgovor u vezi s ovim hadisom, a to je da je genetivna veza, ala suretih, i prema njegovoj slici takva veza u kojoj je stvorenje pridodato stvoritelju. Zatim, kaže, nastavlja dalje, pa veli, to pridodavanje je pridodavanje iz počasti, ono ima svoju sličnost i riječima Bejtullah kao Allahova kuća, Nakatullah Allahova deva ili Abdullah Allahov rob, sve što, kaže, Allah pridoda sebi. Kaže, od njega je odvojeno i spada u njegova stvorenja, ali ako bi neko upitao koja je ova dva tumačenja, tačnije reći ćemo da je prvo tumačenje, naime, sve dok je ono ispravno sa stanovišta arapskog jezika i sve dok je pojmljivo razumu, obaveze nam je tako to i shvatati. Mi smo uvidjeli da riječ sura, odnosno slika, ne podrazumijeva identično sa drugom slikom, originalom, i zato je najsigurnija metoda da ovaj hadis shvatam u njegovom vanjskom smislu, a ako bi upitao kakva je to sura, slika koju ima Allah, a prema kojoj je Adem stvoren, rekli bismo, ti uzvišeni Allah ima lice, oku, ruku, nogu, ali to ne znači identičnost sa čovjekovim organima. To ne znači ni sličnost. A za sebe Allah rekao u Kur'anu da ima tačno i lice, i oko, i ruku, i nogu, sve to tačno, i potkoljenicu, prste u hadisima. Sve tačno je. Pa nije ništa slično. A imena se potvrđuju. Svojstva osobina, to je tako. Dalje, pa ako je samo na tome, kakva je onda ima veze sličnosti? Ne može se povući sličnost kad nikomu nije ravan. Lej se ke mislihiše i... Znači, ono, ne da mu nije niko ravan sličan, nego nije ni kao sličan.
Nije ono mislihi šej, nego ke mislihi, nije ni kao sličan njemu. Dalje. Naravno, između toga postoji jedan vid sličnosti sa stanovišta jezika, ali nikako identičnosti. Baš kao što postoji sličnost među ove, to jeste one grupe ljudi koji će ući u dženet i mjeseca, ali ne i identičnosti. Ovim se može potvrditi ispravnost i istinitost ehli sunnetskog mišljenja da ništa od Allahovih svojstava nije identično svojstvima stvorenja, s tim da je, to jeste da se Allahova svojstva ne negiraju kao ta til, niti smije se izvrtati smisao tahrif, ne smije im se davati neka određena forma tekif i ne smiju se smatrati identičnim svojstvima stvorenja kao temthil, ili kao poređenje i tako dalje. Ovo je samo jedan dio ovoga, ispravno je znači ovo prvo i ovi dodaci drugi što sam rekao, znači tačno je što gospodar za sebe kaže da ima, da su njegove osobine, imamo to mi, a što se tiče da je sebi zabranio nepravdu, zabranio i nama nepravdu, Allah kaže da govori istinu, naredio i nama da govorimo istinu i tako dalje. A da liči Adem na gospodara, to ne može biti jer nema jedno stvorenje da liči na gospodara, niti da mu je slično i tako dalje. Pa ovo značenje što sad spomenuo na početku, što se tiče, znači, kad je gospodar rekao za sebe da ima lice, a imamo i mi lice naše, a gospodar ima, jeli, Božje lice, to je nešto drugo. Što se tiče ovoga, jeli, da je Allah nama zabranio nepravdu, a zabranio i sebi, to su te neke sličnosti. Znači, samo ono jezički i šta nam je raditi, šta nam je vjerovati i prihvatiti. Kakav nam je, znači, ko nam je gospodar, to je jedna stvar. A ovo drugo isto se tiče, i ovo isto tačno. Ja smatram ovo ovdje što su ovi rekli odmah na početku, da je to tačno, zato što mu je, direktno se spominje, znači, visina bila 60 aršina. Pa nije gospodarova visina 60 aršina, nego Ademova. Adem je taj koga je gospodar stvorio. A što se tiče ovo drugo, ne odnosi se uopšte na ovo prvo. Prvi ovaj dio, što se tiče ove sura, može se, ako će si nešto odnositi, odnosit će se na to. Gospodar ima lice, mi imamo lice. Gospodar za sebe kaže da ima ruku, da je stvorio Adama svojom rukom i nama je dao i stvorio ruke. Pa ovaj prvi dio nema veze s ovim drugim dijelom. Kolika je visina, ovdje se odnosi na visinu čovjeka. A ove neke druge sličnosti nemaju veze s ovim drugim dijelom hadisa, nego imaju sa drugim hadisima i drugim ajetima. Tako da se pobrkalo kod ove uleme. Ali mora i to. Pa mora se razotkriti to njihovo. I u raznim, znači, situacijama mora se pokvaranjaštvo tagutske uleme razotkriti. Pa nije samo da su pogriješili po pitanju taguta, jel? I po pitanju Allahovog zakona, i po pitanju veleizdaje i otpadništva i tako. Moraju bolan pogriješiti u tevhidu, moraju i suđe greške biti. Pa zar od takvih ljudi da bude najbolji stav, najbolje mišljenje? Zar i oni da prenose neku istinu? A da kao ne možemo, sjećajte se prekaču, koga ćeš uzimati znanja ako ne ješ od njih? Šta, ne mogu ja uzimati znanje, jel? Iz Kur'ana i Suneta, kao što je, znači, imao i kod sebe Abu Bekr, ovi najbolji i najučeniji muslimani. Šta je on imao kod sebe još? Šta je to on mogu čuti? Imao je Kur'an, imao je hadis. Ajti hadis. Zar ne možemo mi? Ne, trebamo da ove tagutske ulemu uzimati. Kao od čega? U koga ćeš uzimati? Pa odapeli su, nema ni 20 godina, ova tagutska ulema. Odapela je služeći i obožavajući tagute. Šta, nije muslimana prije bilo, jel? Nisu imali učenjaka. Od koga su oni uzeli znanje? Koju knjigu ovdje tumači? Od Ibn Tejmije. Kad je umro Ibn Tejmije? Ma 600 godina, jel? Otprilike. Jer bilo prije njega učenjaka. Jesu li znali ovo muslimane prije što je napisana ova knjiga? Vasitijska akida. To ja sam je spominjao prije. Ja sam isto komentarisao, jel? Neke dijelove toga. To je bolan... literatura, sama knjiga, to ona se pročita, znači, za jedan dio noći sam. Ko išta pozna ajeti hadise, to samo posjetiš, aha, to su ti ajeti, ti hadisi, to je, ništa više nema, to je vrlo jednostavno. Ali ovi ljudi što se dave, što ne mogu na jednu stranicu sedmično, jeli, slušao sam ja i takve dersove, dođu tako, evo, kao objašnjavamo, predavanje za kide, kontam šta iza kide, ja sam tu knjigu pročitao, i ovako neki muslimani što je zna, pročitamo za jedan dio noći bolesom. Malo je sutra pričao, malo o tome diskutujemo, to je završena stvar. To je tanka literatura, to je za djecu, čovječe.
Oni objašnjavaju ovdje kada je to neka vrhunska, kada je to Sahih Buharija, ovo pa treba ovako nekoliko stotina ovih, jeli, dersova. To bolan jedan ders. 2-300 objašnji se i tako. Hajde sad ako ćeš u detalje ići, pa onda nema veze sa tom knjigom. Nego to su opet samo ajeti hadisi koji se onda komentarišu. Nije knjiga sama po sebi. Šta će to neki učenjak doći s knjigom? Odabrani neki ajeti i neki hadisi o svojstvima gospodara i o ovome umetu i tako dalje. Pa dođu oni i protežu se, dosta, pola stranice ne mogu kukavci uzeti, sad treba im ovaj nešto objašnjava. I tako jedno sedmično samo. I to, pa ti bola nisi ljud za učenje, za čitanje. Ti ako si iskren, idi bola nešto radi tamo, pa daj, krhni sadakije, daj. Tamo nisi ti bola za to. Dalje. Nastavlja ovaj hadis. A od početka ću ponoviti sve. Kaže, Allah je stvorio Adama prema njegovoj slici. Visina mu je bila 60 aršina. Kada ga je stvorio, rekao mu, idi i poselami onu skupinu meleka koji sjede i slušaj šta će ti odgovoriti. Znači, idi i poselami, znači, feselim, to jeste nazovim selam, već je tada rečeno mu i već je znao, već je prije toga je podučen šta znači i kako da poselami. Pa onda je on otišao i naredba je bila, idi po selami onu skupinu meleka koji sjede i slušaj šta će ti odgovoriti, jer je to tvoj pozdrav i pozdrav tvoga potomstva. Adem je otišao i rekao im, eselamu alejkum. Znači, kad mu je gospodar rekao feselim, onda on mora da zna da je to eselamu alejkum, jer je dobio znanje o tome. Pa on to i rekao. Pa su dodali, u rahmetullah, kaže, svako ko uđe u dženet bit će u liku Ademovu, a obliče čovjekovu kojem je stvore neprestano se smanjivalo sve do sada. Znači, ovaj dio hadisa objašnjava ovo što je prije bilo. Znači, ovo se odnosi da je Adem, znači, alejhi selam, 60 aršina, a ne gospodar, zato što nastavak hadisa kaže, a obliče čovjeka u kojem je stvore neprestano se smanjivalo sve do sada, znači, sa 60, to je li aršina, na 20 metara, je li preračunato ovom mjerom kojom mi koristimo, znači, ovo standardizacija kad se desila, pa su ljudi sada sve manji i manji. E to, o tome se radi, to ti je to znači. I ovo je mjera u dženetu bila, jer je tu stvoren Adem alejhi selam. E sad kasnije na dunjaluku koliko su imali ljudi, znamo za one neke krupne i visoke ljude, još iz naroda Ad, jel? I tako dalje. Da su bili veći nego mi i tako dalje. Prema tome, oni, ovdje se kaže, pa su dodali, znači oni su isto odgovorili njemu, kad je on rekao eselamu alejkum, oni su rekli, eselamu alejke wa rahmetullah. A mi imamo još ono dodatak wa alejkum, jel, kad se kaže, kad ti neko kaže eselamu alejkum, ti reci wa alejkum selam, ili da dodaš wa rahmetullahi i možeš još wa barakatu i više da ne dodavaš na to ništa, jel. I nagrade za to i kako i šta i što se tiče predaje selama i na namazu, na razne načine i što se tiče na ovo, jel, isto i dženazi namazu i to, o tome sam već prije govorio da u detalj objasnim, jel. I tako dalje. Tako da smo vidjeli kako su ovi neki katastrofalno pogriješili. Hadis govori protiv njih. I tako dalje. Što se tiče ovdje, svako ko uđe u dženet bit će u liku Ademovu. Pa što nisu ovo, ni za ljude se ovo ne može reći da ovo znači. Ovdje samo lik Ademov što se tiče znači veličine. Ne da ćemo svi ličiti na Adem ali sara. Svako ko uđe u dženet. Znači i muškarci i žene tako će ličiti, jel? Ako ćemo uzeti njihovo svatanje i od ove tagutske uleme. Kaže, svako ko uđe u dženet bit će u liku Adema. Svako ko uđe. Fekulu men jedhul. Svako ko uđe. Znači, i muškarci i žene isto izgledaju. Jel? A šta ćemo s onim mladom poslugom što se spominje u Kur'anu? I oni isto imaju isti lik. Isti izgled, jel? Svi. Svaki muškarac, svaka žena, nema nikakve razlike, jel? A nije tako, ba, ne odnosi se na to. Nego ovaj lik, samo zato, znači, u kojem je stvore neprestano se smanjivalo sve do sada, samo što se tiče visine, znači, otprilike veličine ove. I to je otprilike, jel? A ne da će imati svi identičan izgled, da će svak izgledati kao Adem alejhi selam, uključujući Ibrahim alejhi selam i Mohameda sa osrem, svi da isto izgledaju. Pa te hurije tamo što imaju, to su različitog izgleda, bolan, to nisu istog izgleda, ni to nije istog. Isto su od, i oni su insani, jel, od ljudi, ljudske vrste, samo što nisu ćerke od Have, jel.
O tome sam prije govorio o opisu dženeta i dženetlija, pa i to se može spomenuti. Znači ovdje je samo se tiče visine te, ništa drugo. Neće imati svi ljudi jedan tisti lik, niti o tome govori hadis, niti se odnosi na to. Tako da ovu Allah sureti ne znači samo na lik, na sliku, nego liči nego i na oblik. Zato su i preveli ovdje obličje. Dalje, riječ uzvišenog Allaha, o vjernici, u tuđe kuće ne ulazite dok dopuštenje ne dobijete i dok u kuće ne pozdravite. To vam je bolje, poučite se. A ako u njima nikoga ne nađete, ne ulazite u njih sve dok, to jeste, ne ulazite dok vam se ne dopusti. Ako vam se rekne vratite se, vi se vratite, bolje vam je. Allah zna ono što radite, nije vam grijeh da ulazite u nenastanjene zgrade u kojima se nalaze stvari vaše. Allah zna ono što javno pokazujete i ono što krijete. Ovo znači sure Nur. Dalje, onda imaju govori učenjaka ovdje. I Buhari je spominje i kaže Sejd ibn Ebi Hasan, rekao je Hasan, žene ne Arapa otkrivaju svoja prsa i glave, a on mu odgovori ne gledaju njih. Uzvišeni Allah kaže reci vjernicima neka obore poglede svoje i neka vode brigu o stidnim mjestima svojim. Ovo isto sve iz sure Nur. Dalje Katada kaže neka čuvaju stidna mjesta od onoga što im nije dopušteno. A reci vjernicima neka obore poglede svoje i neka vode brigu o stidnim mjestima svojim. Ovo isto znači dio ajta. A onda nepoštenje očiju je pogled ono što je Allah Đelešanuhu zabranio. To je komentar. Onda što se tiče gledanja u žensku osobu koja još nije dobila mjesečnicu Zuhri, kaže nije dopušteno gledati niti u jednu takvu osobu koja pobuđuje strastvene poglede, makar ona bila i mala, a ta je smatrao pokuđen da se gleda u robinje koje su se prodavale u neki izuzev u slučaju da ih čovjek htio, odnosno da ih je želio kupiti. I to je tačno, jel? Ne smiješ gledati samo po potrebi, jel? Dalje, onda i hadis od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu da kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na prvi dan Kurban Bajrama stavio je iza sebe na sapi deve Fadla ibn Abasa, a Fadl ibn Abbas bio je lijep čovjek. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem stao je ljudima odgovarati na pitanja. Kada je prišla lijepa žena iz plemena Hasan, tražeći od njega odgovor na neko pitanje, Fadl je počeo gledati u nju pa mu se dopala njena ljepota, a vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo. Znači okrenuo ga je, ovdje samo se spominje okrenuo, znači znamo da mu je glavu okretao, imaju drugi rivajti. Pa je Fadl gledao nju, tada je pružio svoju ruku, uhvatio Fadla za bradu i okrenuo njegovu glavu kako ne bi gledao nju. Onda reče Allaho poslanče, došla je Allahova zapovijed robovima njegovim o obavljanju hadža, a moj je otac star čovjek i ne može da sjedi čvrsto niti da jaše životinju. To jeste jahalicu, da li sa njega spada obaveza ako ja obavim hadž za njega, da, odgovori on. Znači, žena može da obavi za čovjeka ili ovdje čerka za svoga baba da obavi hadž, ali uvjet je ono da je prije obavila za sebe. Ovo su poznate stvari, o tome sam prije govorio o propisima hadža. I ovo ima još više detalja, da je ovaj gledao pa mu okrenuo glavu, Muhammed sa sve, pa on opet okrenuo glavu, pa mu on opet okrenuo glavu, jel, da obori pogled. I ovo je jedan od dokaza da nije obavezno pokrivati ženama lice, da nikad nije obavezan. On postoji u islamu i bolji od hijjaba i tako dalje, i spominje se da je to vađe bio što se tiče žena Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači naših majka, jeli? Jer to im je titula data u Kur'anu, ali vidimo ovo još jedan dokaz da nikab nije vađib, jer da je nikab bio vađib, ova bi ga žena nosila i rekao bi joj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, bilo bi to rečeno, znači. Ali muslimanka dolazi da obavi hađ, a znamo da je hađ Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obavio zadnje godine svoga života i da je prije toga rečeno i objavljeni su propisi o pokrivanju. Tako da je ovo još jedan dokaz da nikab nije vađib. Dalje, Buhari ova kaže dva ajeta koji govore o spuštanju pogleda neve u naslovu da bi ukazao na to kako je traženje dopuštenje za ulazak u tuđu kuću u osnovi zato da se spriječi pogled u ono što domaćin ne želi. I ovo je poznato, znači. I ono, ako neko gleda ili čuri da je to haram i da ako mu neko izbije oko ili baci nešto, pa mu izbije oko, ne plaća krvar zato što ga ovaj špionira ili gleda tako, to je poznato. Navodili smo hadise da jedan čovjek tako gledao Muhameda sa osam dok se češljao. I tako dalje. Nepoštenje, hajnetu, ajun, znači ono, jeli, lažljivi, lažni, oni, jeli, nepošteni, skriveni pogledi, kad jeste gledanje i zagledanje kriomice u ono što nije dopušteno da se gleda, to je ovdje u komentaru spomenuto. Znači, ovo je propis, treba muslimankama to reći da ne ostaju, osjećaju neki pritisak. Slušali su dersove, neko im je rekao, od ove tagutske oleme se to prenosi, jel? Da je vađib, nikab, pa nije. Pa onda pate žene tako misle, ne mogu, šta ću ovo, ono, teško s poslom, teško s ovim, teško s onima, vidimo da nikab nije vađib. Podržavamo mi i vađib, meni je draže, jel, svima muslimanima.
nikab. Ali ovo je dokaz da nikab nije vađib. To treba da se prenese, da se kaže to muslimankama, da nije griješno ako ne nosi nikab. Da hidžab postoji u islamu. Da hidžab nije novotarija, da to nije razgolićavanje, jeli, iskidanje žena i tako dalje. Prema tome ovo sasvim jasne stvari ovdje. Iz hadisa se vide. A to što kaže, recimo, Abbas, da je on bio lijep čovjek, to možda može biti iz njegovog ugla gledišta. Jer nije rekao Muhammed s.a.v. on je lijep čovjek. Niti je rekao Allah subhanahu wa ta'ala on je lijep čovjek. Nego ljudi imaju razne, znači, poglede na to, na ljepotu. Nekome je nešto lijepo, neko nije. Nekome nešto nije. I tako dalje. Prema tome i to se uzima u obzir. Jel? Ali eto, nekad se ljudi dogovore, neko ili ono kaže ljudi to je fina hrana ili to je lijep čovjek ili lijepa žena, možda se jeli, mogu se naći na tome dogovoriti, ali ljepota to je isto dosta u očima promatrača i tako dalje. Ali evo vidimo ovdje kako je bilo i da je ona bila djevojčica samo ne bi mogla obaviti za svoga baba hadž zato što mora ona da je odrasla osoba, kako će obaviti tako je kod djevojčica išla jeli, sama onda prije toga. Prema tome vidimo da je ovo bila žena, a ne djevojčica, i spominje se Imra, a ne neka djevojčica, nego punoljetna koja nije nosila nikab, jer da je nosila nikab ne bi imao fadl šta da gleda. Ne bi imao šta vidjeti. I ovo su sve jasne stvari ko dan. Dalje ovim se hadisu naređuje spuštanje pogleda iz bojazni od sumnje. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bojeći se smutnje, to jeste što se tiče bojazni od smutnje jeli, ili sumnja da će počiniti čovjek grijeh, može se i na to odnositi, kaže, okrenuo je, kaže, glavu fadla kada je vidio da je on zurio u ženu čija mu se ljepota dopala, iz hadisa se vidi kakva je ljudska ćud i narav, kao i to da je muškarac po svojoj naravi sklon da osjeća privlačnost prema ženama. Pa i žene osjećaju privlačnost prema ljudima. Nije samo to. Ljudi samo. I žene isto. Imaju i sodomiti. I lezbrajke isto. I oni osjećaju neke stvari, nešto rade, pa je zabranjeno to. Te njihovi nagoni su haram. I tako dalje. Da ne govorimo što se tiče ovih zapadnjaka gdje su uveli zakone, dozvolili su, znači, silovanje životinja. To je poznato. I tako dalje. I onda za sad toliko i treba reći, tako da nikad nije vađib, treba to prinijeti da znaju muslimanke, da ne osjećaju neki teret. Ako hoćeš da ga nosiš, znaš da je to sunet, da to postoji vjer, a to nije vađib, jer ovdje jasno iz hadisa vidimo. Čudno, tamo dijeli su neka sete prije i to, evo kao dokazi iz Kur'ana i suneta, da je nikad vađib, pa zašto ovaj hadis nisu nikad spomenuli? Ako su iskreni ljudi. Ili ako ima neki drugi dokaz da je nikad vađib, ja bi ga spomenuo. Pa valjda mene znate do sad preko predavanja, mogli ste upoznati da ja ne izostavljam jedan ajet, jedan hadis. Da navodim i slabo mišljenje, pa kaj zašto je slabo. I da sam držao cikluse predavanja iz ovih, jeli, i apokrifnih predaja. Pa znamo za onaj rivajer, spominje i kod Ebu Dauda, da žena mora da pokrije sve osim, jeli, lica i šaka, jeli, ruka, pa sam rekao da je to slab rivajet, da to nije dokaz. Da nikad nije vađiv. Ali ovaj ovdje hadis iz Buharije je vjerodostan i ovo je dokaz. Jel? Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.